kada je riječ o Miljani Kulić i Lazar Čolić Zoli, nikada njihov odnos nije definisan i uvijek ima više pitanja nego odgovora. Kada se Lazar Čolić Zola vratio nazad u reality program, Miksi ga je dočekala jako dobro, čak ga je zagrlila i poljubila u obraz, a onda sve je krenulo dođavola. Lazar Čolić Zola i Miljana Kulić bacali su jedno drugom stvari u jezero, raznorazne uvrede su rekli jedno drugom, a onda Miljana Kulić je pokušavala da spusti loptu, da mu prilazi, da ga mazi, da plače, međutim Zola je to sve ignorisao. Jedan snimak na društvenoj mreži Instagram rastužio je mnoge, a u pitanju je snimak gdje Miljana Kulić plače, a u prolazu Marko Đedović je pita što plačeš, a ona kaže za Zolom. Pa zašto plačeš? Ona kaže on spava. Miljana Kulić lije suze za Lazar Čolić Zolom jer kažu neki ljudi koji vole Miljanu da je to jedna prava ljubav i da ga Miljana Kulić iskreno voli. Šta će biti nadalje u njihovom odnosu? To ćemo da naravno propratimo s obzirom da njihov odnos, kažu neki, nikada nije završen i uvijek postoji taj neki zarez, pa se onda priča i nastavi između njih dvoje. Da li ćemo njih dvoje da gledamo u reality programu Elita 8 ili možda Farma 8? To ćemo da vidimo. Mnogo toga se priprema na Pink televiziji, komentarisali su ljudi iz produkcije. Šta će sve da se izdešava, naravno, i u reality programu Elita 8, Farma 8, saznaćemo od septembra mjeseca, a reality program Zadruga 7 Elita završava 13. jula od 21 čas, kada ćemo napokon da saznamo ko će odnijeti ubjedljivu pobjedu kada je ova sezona u pitanju.